Vodić vodi Karića Muhameda. Ja nevim kod njega strava. Lijep spodane, lijepo borbeno oružje, svoje rogove ima Zečo, ali kada mi nešto nije zainteresovan, nađo za borbu. Strah ga, neće ga je strah. Je li ga strah sad bubiti ili... Mitraljez ide kod Almira Krasalihovića, da ćemo se protivno i sretno. Ako je, ne dajte mu van ograde, ne dajte mu van ograde. Mlađa rekao kraj, mlađa rekao kraj! Vežite bikove, vežite, mlađa rekao kraj! Mlađo, glavni sudija, kaže, mlađo, Mitraljez, igra se, Mitraljez! Ne dajte to, ne dajte! Dobar Mitraljez. Ja ga znam. Odmah njega Boris jebu. Idemo, braća Tubić sa svojim...